Jozo Leutar, star 46 godina, zamjenik ministra unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine, teško je ranjen 16. marta 1999. godine u sarajevskom naselju Ciglane, kada je u službenom automobilu koji je iz stana putovao do sedišta ministarstva unutrašnjih poslova entiteta Federacija Bosne i Hercegovine, eksplodirala podmetnuta naprava. Usled teških ozljeda preminuo je u sarajevskoj bolnici 12 dana kasnije, tačnije 28. marta te godine. Uz Leutara je u automobilu bio i njegov vozač, Željko Ćosić, koji je preživeo atentat. Prema izveštaju koji je sačinilo Federalno tužilaštvo Bosne i Hercegovine, tužilaštvo kantona Sarajevo je 6. aprila 2000. godine od Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo dobilo kaznenu prijavu protiv 7 osoba. Ivana Andabaka, Dominika Ilijaševića, Zorana Bašića, te Leutarovog vozača Željka Ćosića, Marija Milićevića, Jadranka Lučića i Jadranka Bajkušu, zbog kaznenog dela terorizam. Istraga protiv Lučića je obustavljena, a protiv ostalih je 9. marta 2001. godine podignuta optužnica. Kantonalni sud u Sarajevu doneo je 12. novembra 2001. godine oslobađajuću presudu, na koju je kantonalno tužilaštvo uložilo žalbu. Vrhovni sud Federacije Bosne i Hercegovine je potvrdilo prvostepenu oslobađajuću presudu protiv 6 optuženih. Iskaz svedoka tužilaštva Merima Galijatovića, višestruko osuđivanog za više krivičnih dela, a na kojem je zasnovana optužnica, u potpunosti je odbačena. Vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine ponudili su tada 1.000.000 maraka, današnjih pola miliona eura, za informaciju o izvršiocu atentata na Jozu Leutara. Činjenica je da su među prvima na mjestu likvidacije pojavili agenti tadašnje Agencije za istrage i dokumentaciju, odnosno ratne i posljeratne obaveštene službe, koji su bili zaduženi za praćenje Leutara, a koji je bio štićena osoba. Tako da može da se zaključi da iza likvidacije zamjenika MUP-a Bosne i Hercegovine stoji tadašnji politički vrh države. Likvidacija Joze Leutara, zamjenika ministra policije Bosne i Hercegovine, ni posle više od 23 godine nije rešena.